Od izbijanja ratnih sukoba u Bosni i Hercegovini, hidroelektrana Bajna Bašta nikada nije uplaćivala obaveznu nadoknadu za potopljeno zemljište u Bosni i Hercegovini. Trenutno se ne zna tačan iznos duga, ali se procjenjuje da Srbija Bosni i Hercegovini po ovom osnovu duguje oko 70 miliona maraka. Najveća potraživanja ima općina Srebrenica, a novac traže i općine Višegrad i Rogatica. Općina Srebrenica, na čijem teritoriju se nalazi 2/3 ukupno potopljenog zemljišta akumulacijom hidroelektrane Bajna Bašta, po ovom osnovu potraži oko 36 miliona konvertibilnih maraka. Godišnje hidroelektrana, koja pripada Srbiji, trebala bi u budžet ove općine uplaćivati oko 2 miliona konvertibilnih maraka. To je dakle pola budžeta, dodatno više on ne bi bio socijalni, on bi sigurno bio u jednom dobrom dijelu, a to je više od pola u razvojnom. Evo, svi kažu Srebrenica, žrtve, žao nam, i sam premijer Vučić je rekao šta može uraditi za Srebrenicu. Evo prilike šta Srbija može uraditi za Srebrenicu. Zajedno sa Srebrenicom rješavanje ovog problema traže i općine Višegrad i Rogatica. Ukupan dug hidroelektrane Bajna Bašta prema Bosni i Hercegovini se procjenjuje na 70 miliona konvertibilnih maraka i svake godine raste. Ovo pitanje je inicirano i kod vlade Srbije i nadam se da će biti jedno od pitanja na predstojećoj septembarskoj sjednici Saveta ministara i vlade Srbije. Ministra smo pitali može li problem predstavljati činjenica da Bosna i Hercegovina sa Srbijom nema definisanu granicu. Ne bi trebalo, jer je ovo pitanje ranije, rekao bih, uredno bilo riješeno kroz upravni sporazum još 80. godina prilikom izgradnje hidroelektrane Bajna Bašta, i te obaveze su se redovno isplaćivale sve do 92. godine. Navodno, Srbija ne spori ovaj dug, ali traži da se precizira tačan iznos, kao i buduće obaveze hidroelektrane Bajna Bašta. Prioritet Bosne i Hercegovine je da se krene sa redovnom godišnjom naplatom, u čemu su sve općine saglasne. Razlike mogu postojati kod načina regulisanja duga. Neosporno je da će se morati pristupiti sklapanju odgovarajućih sporazuma. Za Srebrenicu je sve prihvatljivo, osim da se vrši kompenzacija za navodni ratni dug Republike Srpske prema Srbiji. Mi nemamo tu obavezu, Višegrad to možda može da radi tamo gdje su načelnici Srbije, koji su bili dio te priče i tako dalje. Ja sam rekao da to Srebrenica ne može. Za TV1 Duraković je izjavio kako mu je lično predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ustvrdio da takvog rješenja ne može biti. Prilika je ovo da se na dijelu vide iskrene namjere Srbije i Bosne i Hercegovine za građenje dobrosusjedskih odnosa i konstruktivno rješavanje spornih pitanja.